Večeras je u italijanskom Milanu na stadionu Giuseppe Meazza bio pravi spektakl. Sastali su se u okviru polufinala Lige šampiona Inter i Milan. Nero-Azuri su bili uspešniji od Rossonera u prvoj polufinalnoj utakmici rezultatom 2:0, pa se stoga očekivala uzbudljiva utakmica u nastavku ovog dvomeča. U drugom polufinalnom susretu Lige šampiona sastaju se Real Madrid i Manchester City. Evo i sastava timova. Za Inter su nastupili na golu Onana, u odbrani su dejstvovali Bastoni, Acerbi i Darmian, u veznom redu Di Marco, Mkhitaryan, Çalhanoğlu, Barella i Dumfries i napred Lautaro Martinez i Edin Dzeko. Za ekipu Milana branio je Maignan, ispred njega Calabria, Tio, Tomori, Hernandez, u veznom redu Tonali, Krunić, Brahim Diaz, Mesias i Leao i napred Olivier Giroud. Fudbaleri Milana agresivno su ušli u prvih 10 minuta meča. Veliku priliku propustio je Brahim Diaz, koji je u 16-tercu natrčao na loptu, šutnuo je u desni ugao, ali je Onana instinktivno odbranio svoj gol. U 34. minutu nije bilo inicijative, igralo se na posed oko sredine terena bez konkretnih napada. U 38. minutu Leao je zapretio Interu, samostalno je probio po levoj strani, ušao u 16-terac i šutirao, ali je lopta prošla pored desne stative. To je bila druga velika prilika za Milan. U 40. minutu Maignan je odbranio dobar pokušaj Intera, Dzeko je nakon centar šuta probao glavom, lopta je bila nezgodna, padala je, ali je Maignan bio spreman i odbranio veliku priliku. Prvo poluvreme završeno je bez golova na Meazzi, dakle po nekoliko prilika na obe strane. U 74. minutu gol Lautaro Martinez donosi veliku prednost Interu i najverovatnije plasman u finale Lige šampiona, kako su u tom trenutku mnogi pretpostavljali. Zaista je bilo malo verovatno da će Milan uspeti da postigne 3 pogotka i tako utakmicu dovede u neizvesnost.